U skladu sa tim možete tačno da pratite kako je porasla, kako raste ponuda posla iz oblasti IT-a, ovi fakulteti su ubedljivo najtraženiji. Recimo fakultet, ako govorimo konkretno o Beogradskom univerzitetu, da imate fakultet organizacionih nauka, elektrotehnički fakultet, oni koji imaju te smerove izuzetno brzo ih popunjavaju u prvom upisnom roku. Ono što se desilo prošle godine, a nije dugo, kako pada polako ponuda posla iz oblasti ekonomije, samim tim se smanjuje interesovanje maturanata, tako da ono što je bilo čudno na teritoriji cijele države jeste da ekonomski fakulteti u prvom upisnom roku nisu popunili ove svoje kvote. Ni u Beogradu, ni u Subotici, tako da to je ovako zanimljiv podatak.